Javno komunalno preduzeće Informatika će u narednom periodu slati opomene na ime dugovanja za komunalno stambene usluge fizičkim i pravnim licima i preduzetnicima, saopšteno je iz ovog preduzeća, a rok za plaćanje biće naznačen na opomeni. Informatika apeluje na sugrađane da dugovanje izmire u predviđenom roku kako bi izbegli troškove prinudne naplate koju sprovode nadležni javni izvršitelji. Podsjetimo da je Novosađanima koji redovno izmiruju svoje obaveze prema gradskom komunalnom sistemu omogućeno oslobađanje plaćanja ukupne obaveze jednog mesečnog računa. Akcija se zove Plava kućna računaljka, a broj oslobođenih obveznika u ovom mesecu je 445.